Prema informacijama dobijenim iz Zavoda za javno zdravlje u ponedeljak u Valjevoj u posljednje 24 sata potvrđeno novih 75 slučajeva zaraze virusom korona. Od ostalih opština je 25 rovno zaraženih, miljonici 20, a Lajkovcu 11, Ljigu još 10 osoba. Isti izvještaj ukazuje da je život izgubilo još 9 pacijenata, od čega 6 iz Valjeva, dvoj iz Uba i jedno iz Ljiga. Na hospitalizaciju u Valjevskoj bolnici nalazi se 209 pacijenata sa kliničkom slikom COVID. -19. 19 infekcije, dok je broj aktivnih slučajeva 3223. Od ponedeljka 4. oktobra preko portala za pacijente na sajtu Doma zdravlja, COVID pacijenti mogu podneti zahtev za zaključenje bolovanja ili preduženje doznaka bez odlaska kod lekara. Na portalu je potrebno izabrati opciju slanje zahteva za zatvaranje bolovanja i uneti podatke u predviđena polja uz obavezno unošenje datuma kada je bolovanje otvoreno. Preko opcije izdavanje doznaka elektronskim putem mogu se zatražiti doznake za tekuće bolovanje uz napomenu na koji se mjesec odnosi u oba slučaja preuzimanje doznaka sljedećeg dana između 15 i 17 časova na šalteru na kojem se izdaju rezultati covid pacijentima Podsećamo da je ranije preko portala za pacijente omogućeno dobijanje rezultata COVID ambulante na e-mail pacijenta. Potrebno je izabrati opciju, slanje zahtjeva za izdavanje rezultata, uneti podatke u formular u kojem obavezno treba izabrati vrstu rezultata i upisati datum analize. Iz tehničkih razloga za svaku analizu mora se uputiti zaseban zahtjev. Tražen rezultat će na e-mail pošiljavca biti dostavljen u najkraćem mogućem roku s tim što treba imati u vidu da je za obradu nekih analiza od strane strane medicinskog osoblja potrebno određeno vreme da kontrolu se i dalje mora doći sa oštampanim nalazom.